Na dječjem muzičkom takmičenju Republika Srpska u ritmu Evrope iz Bijeljine će nastupiti pjevač Danilo Simić i Emilije Lazić i Ljubinka Marković koji se bavi plesom. Oni će učestvovati na finalnom takmičenju koje će biti održano u Istočnom Sarajevu u septembru mjesecu. Ovo muzičko takmičenje u Bosni i Hercegovini održava se već 12 godina, a učestvuju djeca od 12 do 20 godina u muzičkom nadmetanju. Bitno je da zemlja, da se takmiče na jeziku zemlje koji dobiju, naši takmičari su dobili da predstavljaju Italiju kao italijanski jezik i zemlju Italiju, naravno oni su iz grada Bijeljine i Republike Srpske. Mi smo stali iza njih, s obzirom da su oni na tom pretakmičenju se kvalifikovali, dali im dio sredstava da rade obuku i da jednostavno u septembru kad bude finalno takmičenje pokušaju osvojiti jednu od prve dvije, tri nagrade. Ritam Evrope je najveće takmičenje u Evropi na kojem iz Republike Srpske učestvuje 14 gradova, odnosno opština. Grad Bijeljina potpisao u novembru ugovor sa organizatorima. Sistem je glasanje putem SMS-a, putem žirija, publike. Ja pozivam naše građane da u septembru kad krene ovo takmičenje da glasaju i da naša djeca pobjede. Glavna nagrada je putovanje u Italiju. Eto, pošto smo mi dobili Republiku Italiju, mi, što kaže, idemo, ako Bog da, naša djeca pobjede. Mi u stvari već planiramo da pobjedimo, idemo u Italiju. Danilo Simić, jedan od učesnika takmičenja, ne krije zadovoljstvo. Kaže da će izvesti italijansku numeru pod nazivom Soldi. Pa mi smo prvobitno bili na audiciji na kojoj sam ja prošao kao pjevač, na Ljubinka Emilija kao plesači i znači i na taj način mi smo dobili priliku da predstavljamo naš grad na finalnom takmičenju koje će se održati u septembru i znači sa nama se radi 6 mjeseci, probe su vikendima i iz sedmice u sedmicu sa nama rade koreograf i instruktor pjevanja. Organizatori su ranije najavili da će posredstvom televizijskog prenosa takmičenje moći gledati i ostale televizije u Evropi.